Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik OSM televizije, na početku pregled vijesti dana. Dodik ubjedljivo vodi za člana predsjedništva BiH iz Republike Srpske. Cvijanovićeva u prednosti u odnosu na Govedaricu. SNSD u vođstvu i za izbore za Narodnu skupštinu Republike Srpske i za Parlamentarnu skupštinu BiH. Na izborima smo pokazali da SNSD ima najbolju strukturu, istakao Dodik na preskonferenciji. U istočnom Sarajevu zaplijenjeno 900 kg droge vrijednosti oko 2 miliona maraka, uhapšeno 5 crnogorskih državljana. U Srbiji međunarodna vježba za vanredne situacije. U Rumuniji propao referendum o zabrani istopolnih brakova. Sutra umjereno oblačno sa sunčanim periodima. Predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik istakao je na današnjoj konferenciji za novinare da su izbori pokazali da SNSD ima najbolju strukturu u Republici Srpskoj. Dodik je izrazio i zadovoljstvo rezultatima jučerašnjih opštih izbora. Dodik je istakao da su i ankete ukazivale na to da će njegov izborni rezultat biti bolji od Ivanićevog, što se i na izborima pokazalo tačnim. I baš evo 12% razlike, to bio i prošli rezultat anketa koji je urađen nekoliko dana, ne više od 7 dana, više od dana izbora. I to pokazuje da smo imali jasnu procjenu u tom pogledu. Dakle, ne znam šta da govorim o Ivaniću. On mogao samo sebe da govori. Mislim da je izgubio izbore zato što je nije se zalagao na pravi način za Republiku Srpsku i on to mora da prizna bez obzira što on to lično očigledno ne godi. Ponosan sam na birače, ponosan sam na svoju partiju. 189.000 članova je bilo veoma aktivno i to govore glasovi koje smo dobili. U svu negativnu anketu, pogotovo ovdje u gradu, i mi imamo pobjedu u gradu. To nije ono što smo mi očekivali, ali ja želim da se zahvalim Banja Lučanima na tome i da ta pobjeda u gradu, što se tiče parlamenta i parlamentarne skupštine, je vidljiva. Naravno da smo razočarani glasanjem za predsjednika Republike Srpske, za člana predsjedništva imamo neku malu razliku u moju korist. Naravno da to nije ono što smo očekivali i što vjerujem da jesmo zaslužili u ovom velikom gradu u kome smo mnogo učinili. Dodik je naglasio da je koalicija SNSD, DNS, socijalistička partija postigla dobar rezultat, a da je SNSD vodeći. Vjerujemo da će premijer Republike Srpske biti neko iz SNSD-a s obzirom na dobar rezultat, dodao je Dodik. Što se tiče gore, moramo da vidimo još sa drugima. Mi želimo da nam gore u Sarajevu napravimo zajednički blok sa svim srpskim strankama, da imamo sigurnih 10 glasova u parlamentu. Pozvaćemo i ove iz opozicije, ukoliko on bude željeli na taj način da raze sarađuju s nama, mi ćemo pokušati onda da kreiramo neke stvari u tom pogledu. Nakon preuzimanja dužnosti srpskog člana predsjedništva BiH, Dodik je najavio i svoje prve aktivnosti. Formirat ću sada tim danas već koji će se baviti pitanjima organizacije tamo i poslovnika, pravilnika. Želim da se oni promijene u dijelu koji se tangiraju srpskog člana predsjedništva, da u poslovnik bude uvedeno obavezno isticanje zastave na svakom mjestu Republike Srpske, na svakom mjestu gdje se ja nalazim, jer će to biti moj apsolutni uslov da uđem u zgradu predsjedništva. I ukoliko ne bude te zastave, naše zastave Republike Srpske, ja ne vidim razlog da tam se pojavlja. U svakom slučaju, dakle, želim da napravim jedan dobar kompromis. Ja nemam protiv toga da Željko Komšić stavi svoju hrvatsku zastavu, ali sigurno neću dozvoliti da tamo ne bude zastave Republike Srpske. Dodik je na konferenciji za novinare danas govorio i o slučaju Dragičević. Ja vjerujem da ovi koji su kalkulisali na politički način sa tim događajima, da se više neće stajati iza toga, jer su takvi ljudi. A što se mene lično tiče, stojim na raspolaganju i ocu i četvrtom pokretu da do sve istine dođe. I ja ne bježim od toga. I podržavam svaku vrstu istine i pravde. Samo morat ćemo neke stvari da postavimo na jasan način. Dakle, ono mjesto gdje se to utvrđuje, to je definitivno tužilaštvo. I to nije ni politička scena, niti politička struktura, niti parlament, niti vlada.
Nema dokaza ni jednog da je neko opstruisao od vlade i od političke strukture, niti može da opstruiše. Dodik je zaključio da vlast na nivou Bosne i Hercegovine mora da korespondira sa vlastima na nivou entiteta zarad potpunog zastupanja interesa naroda u Bosni i Hercegovini. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je na konferenciji za novinare saopštila najnovije preliminarne nepotpune rezultate opštih izbora u Bosni i Hercegovini. Centralna izborna komisija BiH obradila je 86% glasačkih mjesta, od čega su 93% važeći glasački listići. Najviše glasova osvojio je Dodik Milorad, Savez nezavisnih socijaldemokrata, 313.209 ili 53,87 glasova. Ispred Ivanić Mladena, koalicije Saveza za pobjedu, koji osvojio 249.692 ili 42,95 glasova. Ostala dva kandidata, Popović Mirjana je osvojila 1,67, a Kličković Gojko 1,51. Kandidat SNSD-a Željka Cvijanović za predsjednika Republike Srpske vodi sa 47% glasova ispred kandidata Saveza za pobjedu Vukote Govedarice, koji je osvojio 42% glasova. Podaci su Centralne izborne komisije BiH. Na izborima za Narodnu skupštinu Republike Srpske na osnovu do sada obrađenih 82% glasačkih listića vodi SNSD sa osvojenih 32%, potom SDS sa 18% glasova i DNS sa osvojenih 14% glasova. Slijede PDP, Socijalistička partija, NDP, Stranka zajedno za BiH i Ujedinjena Srpska. Na izborima za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH u Republici Srpskoj vodi SNSD sa osvojenih 39% glasova nakon obrađenih 85% biračkih mjesta. Slijedi SDS sa 25% glasova, dok je treći PDP sa dobijenih 12% glasova. DNS je četvrti sa 10%, peta je Socijalistička partija sa 4%, dok je SDA osvojila 3% glasova. Što se tiče Federacije BiH, obrađeno je 80% glasova. A prema najnovijim podacima, Šefik Džaferović je osvojio 37% glasova u trci za bošnjačkog člana predsjedništva, Denis Bećirović 33% i Fahrudin Radončić 12% glasova. U trci za hrvatskog člana predsjedništva Željko Komšić je osvojio 51% glasova, a Dragan Čović 37%. Prema nepotpunim rezultatima Centralne izborne komisije za parlament Federacije BiH, SDA je osvojila 25% glasova, HDZ 18%, a SDP 14% podrške građana. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović rekao je danas da će ta stranka, zbog, kako je naveo, sumnji u malverzacije, uskoro zatražiti od Centralne izborne komisije BiH ručno brojanje glasova kada je riječ o izboru predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva BiH. Potpuno je neosnovan zahtjev PDP-a za ponovno brojanje glasova za srpskog člana predsjedništva BiH i predsjednika Republike Srpske, rekao je portparol Saveza nezavisnih socijaldemokrata Radovan Kovačević. Nemoguće je da i SNSD i Centralna izborna komisija BiH i ostale političke partije imaju iste rezultate, a da samo u PDP-u smatraju da rezultati nisu tačni. Riječ je o tome da oni nisu zadovoljni tim rezultatima i voljom naroda na izborima, naveo je Kovačević. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik otvorio je danas u Banja Luci Centar za specijalističke socijalne usluge za majku i dijete. U decembru 2016. godine pod pokroviteljstvom predsjednika Srpske Milorada Dodika održano je donatorsko veče sa ljubavlju hrabrim srcima za osnivanje ovog centra, kada je prikupljeno 1.241.000 maraka. Kao što je bilo i obećano, izgrađeni centar za specijalističke socijalne usluge za majku i dijete konačno je danas otvorio vrata u Banja Luci. Ovaj centar biće dnevnog karaktera i u njemu će se raditi rane intervencije djece sa poteškoćama u razvoju, od malih beba do djece u inkluziji. U sklopu centra radit će i ambulanta za liječenje, njegu i rehabilitaciju. Kompletno smo opremljeni s tom tehnikom koja je potrebna za rad, prostorno, tehnički, kadrovski smo spremni za rad. Ovo je prva faza centra. Mi stalno pričamo da nam je vreme najgori neprijatelj, iz toga smo otvorili prvu fazu. Druga faza je dogradnja centra na istom ovom prostoru. Dograđuje se tri etaže, dodatni kabineti koji su neophodni za naš rad.
Mislim da smo jedinstvena ustanova u regionu, zato što se prvo bavimo ranom intervencijom i što radimo s decom u inkluziji. Centar za majku i dijete imaće najbolje stručnjake koji dolaze ne samo iz Banja Luke, nego i iz Beograda i Pule. Samo da kažem da je poenta da naši mališani više neće morati ići na liječenje i po inostranstvu, nego će to moći sve na jednom mjestu ovdje da obave u našem centru za majku i dijete. Svečanom otvaranju danas je prisustvovao predsjednik Republike Srpske koji je obećao da će već danas uplatiti 30.000 maraka za realizaciju druge faze izgradnje centra, za što je ukupno potrebno 80.000 konvertibilnih maraka. Ovdje sam sad obišao i vidio da gore na gornjem nivou imaju stanovi za roditelje koji dolaze sa djecom iz unutrašnjosti. Sve to treba da bude jedna kompletna usluga i već sam sada dogovorio, pošto treba 80.000 maraka da se nastavi, jel tako 80.000? Da se nastavi ova druga faza. Danas će biti prebačeno 30.000, a oni 50 u kontinuitet kako se bude gradilo, tako da završimo u cjelini ovaj centar i da to zaista bude na usluzi, nažalost, onoj djeci koje je to potrebno, a moramo kao društvo reagovati na taj način. U decembru 2016. godine pod pokroviteljstvom predsjednika Srpske održano je donatorsko veče s ljubavlju hrabrim srcima za osnivanje ovog centra kada je prikupljeno 1.241.000 maraka. Na lokalitetu Krupac u istočnom Sarajevu jutros je zaplijenjeno oko 900 kg skanka u kamionu crnogorskih registarskih oznaka, a slobode je lišeno 5 lica državljana Crne Gore, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Iz tužilaštva BiH su istakli da je riječ o najvećoj zapljeni narkotika na području BiH, a droga je bila namijenjena ilegalnom narkotržištu Bosne i Hercegovine, gdje dostiže cijenu veću od 2 miliona maraka, dok je višestruko veća u zemljama Evropske unije. Akciju su rano jutros proveli pripadnici SIPE u saradnji sa Policijskom upravom Istočno Sarajevo po nalogu tužilaštva BiH. Na području Bijeljine jutros su u dvije odvojene grupe pronađena 22 ilegalna migranta bez identifikacionih dokumenata, saopšteno je iz Bijeljinske policijske uprave. U gradskom parku pronađeno je 19 ilegalnih migranata porijeklom iz Irana, Afganistana, Bangladeša i iz Iraka. U semberskom mjestu Modran pronađena su 3 ilegalna migranta iz Pakistana. Lica su predata službenicima granične policije BiH i inspektorima za strance. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine iznijeće 19. oktobra završne riječi o obnovljenom postupku koji se pred apelacionim vijećem suda Bosne i Hercegovine vodi protiv komandanta takozvane armije BiH u Srebrenici Nasera Orića i njegovog saborca Sabahudina Muhića. Orić i Muhić optuženi su da su u mjestima Zalazije, Lolić i Kunjerac ubili trojicu zarobljenih Srba, Slobodana Ilića, Milutina Miloševića i Mitra Savića. Na statusnoj konferenciji 3. septembra apelaciono vijeće je odbilo prijedlog tužioca Miroslava Janjića da tokom obnovljenog postupka ponovo budu saslušani svi svjedoci tužilaštva i odlučilo da ponovo budu saslušani Radivoje Ostojić i zaštićeni svjedok O1. Nastavak suđenja zakazan je za 19. oktobar. Međunarodna terenska vježba upravljanja posljedicama vanrednih situacija Srbija 2018 otvorena je danas u Mladenovcu u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga. Na vježbi će učestvovati specijalizovane jedinice za zaštitu od radiološke, hemijske i biološke opasnosti i za zaštitu i spašavanje na vodi i pod vodom Uprave civilne zaštite Republike Srpske. Vučić je na zajedničkoj preskonferenciji istakao da je ponosan što se takva vježba prvi put održava u Srbiji i što će predstavnici 38 zemalja raditi zajedno, zbližiti se i omogućiti međusobnu pomoć u vanrednim situacijama, prenosi Radio Televizija Srbije. Ovo je naša najveća vježba ikada u okviru ove oblasti reagovanja na vanredne situacije i prva koja je ovdje upriličena u Srbiji. Srbija 2018. nije vojna vežba. To je vežba civilne spremnosti. Ovdje je reč o spasavanju života običnih ljudi. Ovdje je reč o našoj međusobnoj pomoći.
i želim da vas podsjetim na poplave koje su Srbiju pogodile 2014. i kako su nam one pokazale značaj brze reakcije i međunarodne saradnje. Tada je 14 zemalja poslalo 22 tima sa oko 600 spasilaca, ne bili nam nesebično pomogli. Mnogi od tih odvažnih ljudi su i danas ovde sa nama i zato koristim priliku da im se zahvalim na pruženoj pomoći. Srbija je vojno neutralna zemlja i Srbija će ljubomorno da čuva svoju vojnu neutralnost, ali Srbija dobro sarađuje sa NATO-om i sarađivaće dobro sa NATO-om, jer mi i hoćemo i želimo i moramo, bez obzira na bolnu i tešku istoriju, da zbog budućnosti naših građana imamo dobre odnose. Kao što te dobre odnose imamo i sa Ruskom federacijom i Narodnom republikom Kinom i svima drugima. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin prenio je danas predsjedavajućem Vojnog komiteta NATO-a generalu Stuartu Piču da za Beograd KFOR predstavlja jedinu legitimnu oružanu formaciju na Kosovu i Metohiji koja ne smije da se smanjuje i zahvalio za angažovanje zemalja alijanse u njegovom sastavu. Vulin je dodao da bilo kakvi koraci prištinskih vlasti usmjereni na formiranje takozvane vojske Kosova predstavljaju grubo kršenje rezolucije Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1244 i vojno-tehničkog sporazuma i da su potpuno neprihvatljivi za Srbiju. Vulin je ponovio da je Srbija čvrsto opredijeljena da zadrži poziciju vojne neutralnosti i da je partnerstvo za mir optimalni oblik saradnje sa NATO-om, saopšteno je iz Ministarstva odbrane Srbije. Dva mladića albanske nacionalnosti napadnuti su u noći između subote i nedjelje u Novom Sadu. Policija radi na rasvjetljavanju ovog događaja. Predsjednik Srbije zatražio je da se napadači najoštrije kazne. Nekoliko osoba je u noći između subote i nedjelje napalo dvojicu mladića u Futoškoj ulici u Novom Sadu, nezvanično saznaje RTS. Jedan mladić je zadobio lakše, a drugi teške povrede. To su srpski državljani albanske nacionalnosti. Tražim od Ministarstva unutrašnjih poslova da pronađe ljude koji su napadači na tu dvojicu Albanaca. Svi naši građani moraju da imaju jednakopravnu zaštitu. Mi nismo divljaci, ovo je uređena zemlja i niko ne sme da napada nekoga samo zato što je Albanac. Da oni koji su ih napali budu pronađeni, da budu strogo kažnjeni, a kako ću ja da tražim i od Stoltenberga i od bilo koga drugog da Srbi budu apsolutno zaštićeni ako mi nismo u stanju da zaštitimo sve građane naše zemlje bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost. I to ne sme nikada da se dogodi u Srbiji. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović i Papa Franjo ocijenili su tokom današnjeg susreta da su odnosi Vatikana i Crne Gore odlični. Iz kabineta crnogorskog predsjednika je navedeno da odnosi Vatikana i Crne Gore imaju duboke istorijske korijene i tradiciju međusobnog poštovanja, utemeljene konkordatom o saradnji iz 1886. godine. Podgorica je odnose sa Vatikanom obnovila i kroz temeljni ugovor koji reguliše najvažnije segmente bilateralnih odnosa i status katoličke zajednice u Crnoj Gori. Đukanović se u Apostolskoj palati sastao i sa državnim sekretarom Vatikana Pietrom Parolinom, koji je nedavno posjetio Crnu Goru. Iz svijeta. Lider Sjeverne Koreje Kim Jong-un spreman je da dozvoli međunarodnim inspektorima da posjete nuklearne i raketne poligone u toj zemlji, izjavio je američki državni sekretar Mike Pompeo nakon sastanka sa Kimom. Mike Pompeo je rekao da će inspektori posjetiti poligone nakon što se Sjedinjene Američke Države i Sjeverna Koreja dogovore u vezi sa logistikom, navodi Reuters. Američki državni sekretar je naveo da su dvije strane prilično blizu dogovora o drugom samitu predsjednika SAD-a Donalda Trumpa i Kima, što je prošlog mjeseca u pismu predložio sjevernokorejski lider. Južnokorejski predsjednik Moon Jae-in izjavio je da očekuje da sjevernokorejski lider Kim Jong-un uskoro posjeti Rusiju, a kineski predsjednik Xi Jinping Sjevernu Koreju u kontekstu globalnog diplomatskog napora za rješavanje nuklearne krize. Moon Jae-in je ovo rekao dan nakon sastanka američkog državnog sekretara Mike'a Pompea i Kima u Pjongjangu, na kojem je bilo riječi o denuklearizaciji kao i planiranju novog sastanka sjevernokorejskog lidera i američkog predsjednika Donalda Trumpa. Moon je dodao da postoji mogućnost i da se Kim sastane sa japanskim premijerom Shinzo Abeom.
Dvodnevni referendum u Rumuniji na kojem su glasači odlučivali o ustavnoj izmjeni prema kojoj bi porodica bila definisana kao zajednica muškarca i žene, čime bi bio zabranjen istopolni brak, nije uspio jer nije izašao dovoljan broj glasača. Amandman koji nije usvojen trebalo je da izmijeni definiciju porodice u rumunskom ustavu tako da bi se brak umjesto zajednice supružnika definisao kao zajednica muškarca i žene. Rumunska pravoslavna crkva je podržala taj amandman. Broj poginulih u razornom zemljotresu i tsunamiju